O, kako sam je jebao. Gdje si, kurvo? Ej, gdje si? Hoću da te jebem. Hoćeš li i ti? Moram da se jebem. Sa Mustafom. Moram, rekli su mi. Kako tu? Ne mogu više da izdržim bez tebe. Ajde da se jebemo. Ja bih voljela da se jebem s tobom. Kurvo. Dobar dan, kurvo. Šta hoćeš ovdje, a? Došla sam da se jebemo. Ne može, jebam se s njom već. Izvinite na uznemiravanju, kurvo. Molim te da se jebemo. Molim te. Ali ne mogu. Da se ne jebeš s Mustafom. Ali ajde, uzak mi je čmar. Znam da ti uzak. Želim da ti ližem tvoju pičku. Hoćeš li? Ti bi meni popušila kurac. A ja tebi ližem pičku. Zašto? Ja hoću samo da ti pušim. Molim te. Nije mi oprena pička. Pa znam, ali oprećeš. Ispuni mi želju. Dobro, ajde. Jebat ćemo. Ali prvo moram s Mustafom. Znaš da moram. Volim te. Nije mi popušila.